U godini proslave 1700. godina Milanskog edikta i naš kraj može da se pohvali izuzetnim arheološkim nalazištima vezanim za taj period. Reč je o lokalitetima Orašac kod manastira Rača i Gradina na Kaluđerskim barama na Tari. Istraživanja na Orašcu sproveli su arheolozi Užičkog narodnog muzeja, dok je Gradinu otkrio tim profesora Đorđa Jankovića. U Orašcu arheolozi su otkopali i konzervirali centralni severni deo bazilike, gde je visina zidova 50 cm, sačuvan je i pod, a utvrđeno je da je crkva koja pripada rano-vizantijskom periodu stradala u požaru. U svim arheološkim istraživanjima i iskopavanjima u našem kraju učestvovao je i Račanin Blagojica Ristić, koji je kao izuzetan poznavalac istorije ovog kraja bio deo timova i užičkih i beogradskih arheologa. Arheolozi su utvrdili da je na ovom mjestu postojala iz ranog hrišćanstva crkva koja je podignuta u 4. veku. Pre neki dan su me zvali iz muzeja iz Užica i oni su na skupu u arheologa utvrdili da jedina ova crkva u zapadnoj Srbiji potiče iz 4. veka. A ova druga gore na Tari, na onim stjenama, ona je iz 6. veka. Grobovi pokazuju starost jedne crkve. I interesantno je ovo sa što se dešava u Nišu, da je iz 3. veka, a evo zapadna Srbija, imamo tačno i mi, da je iz 4. veka se ovdje dešavale te ove hrišćanske bogomolje. U razgovoru sa magistrom Ljiljanom Mandić, arheologom Narodnog muzeja iz Užica, saznali smo da se planira nastavak istraživanja na lokalitetu Orašac, čim se obezbede neophodna sredstva.